Velika količina droge i eksploziva pronađena je u stanu jednog od uhapšenih prilikom upada policije. Paklene naprave spremne da se postave ispod kola ili na neko drugo mesto. Dovoljno je bilo samo da je pomoću magneta zalepe i da je daljinskim upravljačem aktiviraju. Ova lica su uspjela da više od 27 kg marihuane, manju količinu kokaina, ali i 5,5 kg plastičnog eksploziva pentrit. Prilikom pretresa stana koji je izvršen u objektu Nebojše Kneževića, pronađena je i zaplenjena jedna automatska puška, 5 ručnih bombi, 3 pištolja, 10 eksplozivnih naprava na daljinsko aktiviranje, jedan uređaj sa trotskijskim metkom od 200 grama, kao i veća količina municije, 2 prigušivača i optika za snajper. Desetočlanu grupu predvodio je 47-godišnji Stevan Bogdanić. Svi su uhapšeni po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal u akciji drugog odeljenja Beogradske policije, Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova i interventne jedinice. Posle višemesečne obrade, zajedno u saradnji sa specijalnim tužilaštvom, Beogradska kriminalistička policija lišila je slobode desetočlanu organizovanu kriminalnu grupu koja je specijalnost bila prodaja narkotika, odnosno opojnih droga i prodaja eksploziva i eksplozivnih naprava. Ta njihova delatnost je bila razgranata kako na teritoriji Srbije, tako i bivših jugoslovenskih republika i nekih zemalja zapadne Evrope. Kako se sumnja, ova grupa je u drugoj polovini ove godine prodala više od 27 kg marihuane i manju količinu kokaina. Pored toga uspeli su da prodaju 5,5 kg plastičnog eksploziva, 6 elektrodetonatorskih kapisli i peđer za kompletiranje eksplozivnih naprava. Pa ono što čini specifičnost ove grupe je to što su svi članovi ove grupe imali, da kažem, određena zaduženja. Jedan član ove ekipe bio zadužen konkretno za spajanje eksplozivnih naprava, ali su ostali članovi grupe imali, da kažemo, svoje zaduženja. Jedan deo grupe je nabavljao eksploziv, drugi deo je, da kažemo, prikupljao delove eksplozivnih naprava. Jedna grupa se bavila trgovinom droge, to je upravo i ova marihuana koja je uglavnom dolazila sa Kosova, dok je eksploziv dolazio iz nekih zemalja bivših jugoslovenskih republika. Svi osumnjičeni su saslušani i određeno im je policijsko zadržavanje do 48 sati. Tužilaštvo je predložilo da se uhapšenima odredi pritvor do 30 dana. Koliko je bila ozbiljna ova grupa koja je uhvaćena, evo govori i ovo što je pronađeno kod njih. Možda će vam delovati kao malo veći privezak, a u stvari se radi o pištolju. Dakle, vrlo lako se rasklapa. Ovde se ubace 2 metka, posle toga se sklopi ponovo, repetira i posle toga se opaljuje. Dakle, neko može da se ubije ovim. Za vesti televizije B92, Darko Jevtić.